U ovom izdanju objavljujemo: da li je i zašto je zglajzao 28. septembar, dan Bošnjaka? Ali vi znate, tadašnji režim druga Tita, dok nije vidio interes u pokretu nesvrstanih i u islamskim zemljama, nije vidio interes ni za Bošnjake. Nakon hapšenja Salke Zildžića, da li SDA ima 10.000 agenata sa iskaznicama OSE? Kako ćeš ti zaboraviti da ideš u Srbiju, pa da ideš u Francusku, da ideš u Švedsku, ne možeš zaboraviti, a kamoli u Srbiju da zaboraviš da nosiš pištolj. Granica kog i banica. Nihad Džanić poziva političare iz Sarajeva da prenoće u entitetu masovnih grobnica. Jer na cijelom prostoru ove države Bosne i Hercegovine svi smo suvlasnici svega. Za kukavanje u SDA, sihtericanje Bakira Izetbegovića je uslov svih uslova, koji bi trebao da rezultira time da se on, koji je razumio da je SDA njegova privatna stranka, on čak o tome govori, ali ja je ovo, ja sam ono, biva to njihovo privatno, da bi, evo kako je sad se to zalavantalo, on mogao biti skinut sa tog privatnog. Veto na geto. Šta bismo bez 5 milijardi maraka koje dijaspora uplati svake godine? Evo neki podatak, ovo moramo znati. Da bismo znali šta nas čeka kad ova prva generacija iseljenika nestane. Kad ne bude više ovoga, i šta nas čeka ako se prekinu te veze koje sada još postoje. Da li je bošnjačka kleropolitika unajmila takozvane plaćene ubice iz Srbije? Da je 28. septembra 1996. godine ubijen Nedžad Ugljen, prva žrtva kleropolitičke mafije kod Bošnjaka, koji se suprotstavio toj mafiji, htio da se izmakne, htio da nas veže za zapadne vrijednosti i ono što je Zapad od nas tražio na kraju rata. Nakon presude za bošnjački zločin u Križančevom selu kod Viteza, treba po 1000 put kazati, ti vojnici, kao i oni u Vranici u Mostaru, kao i mnogi drugi, sve žrtve su iste. Ti vojnici imaju majku, imaju sestru, imaju brata, imaju dijete. I ti kad ubiješ njega, ti ubijaš čitav taj svijet. Islamokratija donosi 3 teme. Molim saradnika da mi izreže i pošalje drugu temu. Druga tema, koliko para je sakupljeno od Sergije za Maroko i Libiju? Hvala. Kultura sjećanja donosi 3 teme i zaslužuje ti 600 ljudi, žrtava, da se njihova imena nađu kao opomena na jednom spomeniku. Nažalost, nije bilo odgovora na tu temu. I na kraju, izlog knjige Monah Hokaj Vuka Draškovića. To je Monah Hokaj. Knjiga koja bi mogla izazvati moralni potres u Srbiji, jer srbijansku javnost suočava sa onim što srbijanska javnost ne želi da